الله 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 الله. Ako je neko napravi sihr i čovjek je pod tim sihrom napadnut do te mjere da učini samoubistvo, nagovaren šejtanove strane, da li taj čovjek izašao na dnu džehennema? Čovjek kome je napravljen sihr, pa se ubije, to mu može biti opravdanje kod uzvišenog Allaha, ako je to uradio iz neznanja, ne vladajući sobom, van svijesti, van sebe. Može biti opravdanje kod uzvišenog Allaha. Da mu bude oprošteno. Najzad. Čak kada bi se čovjek ubio, bez ikakvog opravdanja, ali tako? Bez ikakvog opravdanja. Ne da mu žena da se oženi. I on ode i ubije se. A dosta mi je više, ovo ne ide ovako i ubije se. Dobro, šta ćemo s njega? Taj čovjek što se ubio. Smijemo li mu klanjati dženazu? Smijemo. Klanjamo mu dženazu, dovijemo Allahu da mu oprosti. Ubio se čovjek, propale mu akcije, tamo one, berza propala. Ne. Ljudi se ubiju radi raznorazne stvari. Čovjek je napravio lava, iskleso lava od kamena i otvorio mu usta ovako velika i zube, sve mu napravio i došao jedan kritičar, obilazi i kaže, ali nema jezika. I on stvarno kaže, gledaj, usta otvorena, nema jezika. I ode i ubije se. Ljudi se ubiju radi svega. Tako, ubije se radi. Pa čovjek kada bi se izvršio samoubistvo, bez razloga ali s razlogom, gledajući s tim nekakvim dunjalučkim povodima, jel, iako za to čovjek nema razloga, on je musliman, ako je bio musliman u osnovi, on je musliman ostao, dobijemo mu, klanjamo mu dženazu, molim Allah da mu oprosti i on je na sudnjem danu pod Allahovim htijenjem. Može mu oprostiti, a može ga kazniti. To je stav ehlu sunneta vel džemata. Možemo oprostiti. Imate ljude koji kažu, dok spomeneš da se čovjek ubio, gotovo. Džehennem, nikad iz džehennema izaći neće. Ma ne mora nikako ući u džehennem. Ali hvala Allahu što nismo mi ti koji dajemo tako. Ko će u dženet, ko će u džehennem. Da se nisu oni kupali u groblje, već se kupaju van groblja koji izvršio sam ubistvo. Ko je skopao van groblja? Koji izvršio sam ubistvo. Gdje? Pa, po sam nisu kupali. Pa dobro, ne znam zbog čega je, ne znam šta je tome razlog, to je čovjek musliman, ide u muslimansko groblje, sve ide regularno, kao da je umro prirodnim putem i na sudnjem danu on je pod Allahovim tijenjem. Hoće ga kazniti, hoće mu oprostiti, jer on nije počinio kufur. Tako da je... Molim? Ma jasno je da je zabranjeno samoubistvo, to definitivno. U protivnom, zašto kažemo pod Allahovim tijenjem? Dok smo kazali pod Allahovim tijenjem, znači da je šta? Učinio haram stvar, zabranjeno. Ali nije učinio kufor. Jer čovjek koji učini kufor nije pod Allahovim tijenjem u tom smislu. On je pod Allahovom kaznom i bit će kažnjen. Definitivno. Allahu, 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 Allah, Allah.